Njegujući kulturu sjećanja i pamćenja na sve važne događaje i datume iz istorije srpskog naroda, Skupština opštine Sokolac je na jednoj od sjednica donijela odluku da se obilježe sva mjesta i datumi na kojima je i kada je ispisivana istorija stvaranja Republike Srpske. A jedno od takvih mjesta je stadion Bara na Sokolcu, gdje su prije 31 godinu postrojene prve jedinice tadašnjeg Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske Republike Bosne i Hercegovine, sadašnjeg MUP-a Republike Srpske. MUP Republike Srpske podržao je ideju izgradnje spomen obilježja u čast prvog postrojavanja policije Republike Srpske, kaže načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Jedan od značajnijih datuma u Sokolcu i za Republiku Srpsku je formiranje Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Prva smotra tog ministarstva je izvršena u Sokolcu 30. marta 1992. godine. Posle toga su krenuli druge regije da promovišu policiju, da se organizuju. I mi smo donijeli odluku i obratili smo se ministru unutrašnjih poslova Republike Srpske za mišljenje i on je podržao ovu odluku i stavio je na raspolaganje Ministarstvu unutrašnjih poslova opštini Sokolac da realizuje tu odluku. I zbog toga je došla delegacija, ja im se zahvaljujem, a mi smo već ušli u to urađene idejno rješenje projekta i projekat je urađen. Mislim da je dobar dio materijala nabavljen zajedno sa udruženjem veterana Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske. Prije 31 godinu na Sokolcu je promovisan MUP tadašnje Srpske Republike Bosne i Hercegovine, sadašnji MUP Republike Srpske. Tadašnji načelnik stanice policije Sokolac Zoran Cvijetić predao je raport na stadionu Bara ministru unutrašnjih poslova Srpske Republike Bosne i Hercegovine Mići Stanišiću i predsjedniku Skupštine SAO Romanija Radanu Tošiću. Postrojeno je 230 policajaca, među kojima je bilo i pripadnika jedinice za specijalne namjene. U čast ovog događaja i datuma, opština Sokolac uveliko se priprema da na stadionu Bara izgradi spomen obilježje kao znak sjećanja da je na tom mjestu 30. marta 1992. godine utemeljeno Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske.